Jugović. Jugović. Odlična akcija Jugovića. Dobar centar šut. Pančev 100% prilika. I Ćurko se spleo. Lopta je u mreži. 1:0 za Crvenu zvezdu. Videli smo sjajnu akciju Jugovića. Izvanredan centar šut. Loše zahvaćenu loptu od Pančeva i nespretnog, a rekao bih i nesrećnog golmana Ćurka. 1:0 za Crvenu zvezdu, strelac Pančev, 9. minut drugog poluvremena. Jugović, Savićević ipak na suprotnu stranu Maroviću. Marović ima prostor da krene prema golu. To i čini na sebi svojstven način. Marović. Dobro upućena lopta. 2:0, ponovo Darko Pančev. Odlična akcija Marović-Pančev i prvi strelac prošlogodišnjeg prvenstva, najefikasniji fudbaler Crvene zvezde Jugoslavije, Darko Pančev. Odlično prima na prsa i Goran Ćurko je nemoćan. Vojvodina Crvena zvezda 0:2 u 24. minutu drugog poluvremena. Naravno, Atif Lipovac dosudio je slobodan udarac za Novosađane. Opet Mihajlović, opet Stojanović, opet je to 20 i 2-3 metra. Četvorica fudbalera, petorica u živom zidu. Po sredini terena je Mihajlović. Odličan šut i konačno je i Stevan Stojanović dobio lepu priliku da na atraktivan način zaustavi šut Siniše Mihajlovića. Ostaje 2:0 za Crvenu zvezdu, 3 minuta pre kraja susreta u Novom Sadu.